U skladu sa uputstvom o rokovima i redoslijedu izbornih aktivnosti za lokalne izbore 2020. godine, podnošenje kandidatskih listi počelo je 5. augusta i traje do 17. augusta do 16 sati, navode iz Centralne izborne komisije. Centralna izborna komisija je još jučer, nakon što su otklonjeni ranije uočeni nedostaci ili nepravilnosti, dodatno ovjerila još 13 koalicija i jednu listu nezavisnih kandidata. Posjetimo, Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine je u konačnom postupku ovjerila prijave za 87 političkih stranaka i 81 nezavisnog kandidata za učešće na lokalnim izborima. Među ovjerenim političkim strankama je i 5 političkih stranaka koje su dostavile nove nazive koji će se koristiti u izborne svrhe i jedna politička stranka koja je dostavila pravosnažno rješenje o registraciji stranke i sudskog registra. Preostale ovjerene političke stranke su u cijelosti ili djelomično dostavile nedostajući broj validnih potpisa podrške birača. Nakon otklanjanja nedostataka, Centralna izborna komisija ovjerila prijave za učešće na lokalnim izborima 2020. godine za 81 neovisnog kandidata, kao i 4 neovisna kandidata pripadnika nacionalnih manjina. Centralna izborna komisija nakon pravosnažne odluke objavit će konačne preglede ovjerenih političkih subjekata za učešće na lokalnim izborima 2020. godine. Posjetimo, lokalni izbori u Bosni i Hercegovini zakazani su za 15. novembar, a svoje aktivnosti provodi općinska izborna komisija Lukovac do 17. augusta. Glasači mogu izvršiti uvid u privremene biračke spiskove. Prije svega, izlaganjem privremenog biračkog spiska građani imaju mogućnost da provjere da li su upisani u izvod centralnog biračkog spiska, da li su njihovi lični podaci pravilno uneseni u izvod iz centralnog biračkog spiska, da li su pravilno raspoređeni na biračko mjesto, odnosno da li su raspoređeni prema adresi stanovanja koju su prijavili u CIPS-u. I na kraju, građani kao i članovi uže porodice, a i svi politički subjekti imaju mogućnost da provjere da li se na biračkim spiskovima još uvijek nalaze umrla lica, te da u tom kontekstu obavijeste općinsku izbornu komisiju radi otklanjanja takvih nepravilnosti. Uvid u spiskove građani mogu dobiti u Centru za birački spisak zgrada općine Lukavac, kancelarija broj 47 i sjedištu općinske izborne komisije zgrada općine Lukavac, kancelarija broj 27 svakim radnim danom od 8 do 15. Web stranici općine Lukavac, prostorijama mjesnih zajednica ili mjestima na kojima spiskovi javno budu izloženi. Druga aktivnost koja se provodi vezana je za promjenu biračkih opcija za raseljena lica. Promjena biračke opcije podrazumijeva da raseljena lica, lica koja imaju status raseljene osobe, a žive trenutno na području općine Lukavac, mogu svoju biračku opciju za naredne izbore promijeniti. Dakle, mogu se opredijeliti da glasaju za općinu svog prebivališta iz 1991. godine ili da glasaju za općinu u kojoj trenutno borave. Ukoliko se opredijele da glasaju za općinu svog prebivališta iz 1991. godine, oni će se ujedno opredijeliti da li će glasati lično u opštini gdje su imali prebivalište ili će glasati na teritoriji naše opštine na nekom od biračkih mjesta za glasanje u odsutnosti. Ova aktivnost se provodi do 1.9. Znači, pozivamo sva raseljena lica koja žele da promijene svoju biračku opciju da do 1. septembra to učine podnošenjem zahtjeva u Centru za birački spisak. Uz zahtjev su dužni samo priložiti kopiju jednog od ličnih dokumenata, to su pasoš, vozačka dozvola ili kopija lične karte i da popune određeni obrazac uz pomoć službenika u Centru za birački spisak. Iz OIK-a kažu da su u potpunosti spremni za predstojeće lokalne izbore, u punom sazivu će odgovoriti izbornom procesu obzirom da je većina članova u drugom mandatu i imaju iskustva, smatraju da problema ne bi trebalo biti te da mogu odgovoriti na zadatke koji ih čekaju u novembru.